kratko mogu da kažem da je crnogorski paviljon na ovogodišnjoj ekspo izložbi u Dubaju spreman. On je spreman za posjete posjetilaca od 1. oktobra pa sve do 31. marta, kada i traje svjetska izložba ekspo u Dubaju. Ovo je ogroman rezultat, posljedica rada i truda celokupnog tima koji je na ovome radio i ja se ovom prilikom svima njima zahvaljujem. Na ovaj način su udarene osnove da se Crna Gora na što bolji način promoviše u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, ali i u cijelom svijetu, da narednih 182 dana pokaže svijetu sa svoj turistički potencijal, kulturno bogatstvo, prirodno bogatstvo, ali i sve investicione mogućnosti, a sve u cilju ekonomskog razvoja Crne Gore.